priznali pravo na etnicitet, koji nikako nema pravo na sopstvenu prošlost i na sopstveni duhovni kontinuitet. Iako bi to pravo i priznali onda kad su nas već bili usmjerili da koračamo tuđim putem i da budemo sudionici tuđe historije i tuđe kulturne tradicije. I u nastavku Alija Isaković kaže: ostaje termin musliman u vjerskom smislu i piše se sa malim m, malim početnim slovom kao i hrišćanin, protestant. Termin musliman označava svakog od milijardu pripadnika islamske vjere, bez obzira gdje žive, kojim jezikom govore i bez obzira koje su nacije. Poznato je da je svaki od islamskih naroda ima svoje narodno ime. Termin Bosanac i Hercegovac potpuno je jasan i označava svakoga ko je rođen u Bosni i Hercegovini ili je to stekao življenjem u BiH. To je regionalni, geografski termin, a može biti i državni. Tako je govorio Alija Isaković, jedan od najzaslužnijih za vraćanje našeg nacionalnog imena Bošnjak i bosanskog jezika. Naš jezik je naš moral i ne treba osobit trud da bismo objasnili pojam bosanski jezik. Bosanski jezik nije nastao ni u okrilju srpskog